Mađarski premijer Viktor Orban izjavio je da nacionalni interesi čine osnovu spoljne politike njegove zemlje. Orban je u obraćanju povodom 50. godišnjice od osnivanja Mađarskog instituta za spoljne poslove rekao da velike sile koje raspolažu vojnom i ekonomskom moći zaslužuju poštovanje, ali da ne bi trebalo da upućuju upozorenja svojim partnerima. Mi Mađari nismo velika sila, ipak polažemo pravo na nezavisnu spoljnu politiku, a drugi koji su veći od nas moraju prihvatiti naš zahtjev, istakao je on. Mađarski premijer naveo je da država koja ima takve ambicije i te veličine mora da zadrži čvrst stav i ne smije da se uplaši u teškoj situaciji, već da se prilagodi sukobu. Orban je dodao da je Mađarska bila uspješna na međunarodnoj sceni upravo zato što je, uprkos malom broju od 10 miliona stanovnika, odlučno vodila nezavisnu spoljnu politiku, navodi se u izvještaju agencije MTI.